Prva poslanica Solunjanima, druga glava. Apostolova propoved u Solunu. Jer sami znate, braćo, da naš pristup k vama nije bio naprazno, nego smo se oslobodili u Bogu da vam kazujemo evanđelje Božije uz veliku borbu, iako smo pre toga u Filipima postradali i zlostavljani bili, kao što znate. Jer naše bodrenje ne biva iz zablude, ni od nečistote, niti lukavstvom, nego kako nas je Bog udostojio da vam poverim evanđelje, tako govorimo, ne ugađajući ljudima, nego Bogu, koji ispituje naša srca. Jer niti smo ikad pristupili laskavom rečju, kao što znate, niti prikrivenom lakomošću, Bog je svedok. Niti smo od ljudi tražili slave, ni od vas, ni od drugih, iako kao Hristovi apostoli možemo sa važnošću da nastupimo. Naprotiv, među vama smo bili blagi kao kad majka neguje svoju decu. Tako puni srdačne naklonosti prema vama, bili smo voljni da vam dodelimo ne samo evanđelje Božje, nego i svoje duše, jer ste nam postali dragi. Sećate se, naime, braćo, našeg posla i truda, propoveda smo vam evanđelje Božje radeći noću i danju, da ne budemo na teret nikome od vas. Vi ste svedoci i Bog, kako smo se sveto, pravedno i besprekorno obhodili prema vama koji verujete. Kao što znate, mi smo svakog pojedinog od vas, kao otac svoju decu, savjetovali i bodrili i svedočili vam da živite dostojno pred Bogom koji vas poziva u svoje carstvo i slavu. I zato i mi zahvaljujemo Bogu bez prestanka, što ste vi reč Božju koju ste čuli od nas primili ne kao ljudsku reč, nego kao reč Božju, kao što zaista i jeste, koja je delotvorna i vama i koji verujete. Jer vi ste se, braćo, ugledali na crkve Božije koje su u Hristu Isusu u Judeji, jer ste i vi isto prepatili od svojih saplemenika, kao i oni od Judeja, od onih koji su ubili Gospoda Isusa i proroke, koji nas progoniše, koji Bogu ne ugađaju, koji se protive svima ljudima, koji nas sprečavaju da govorimo mnogobožcima, da se spasu, da u svako vreme ispune svoje grehe. Ali najzad gnev Boži stiže na njih. Apostolova briga i radost zbog ljubavi i čvrstine vernih. A mi, braćo, lišeni vas za kratko vreme licem, ali ne srcem, još više smo s velikom žudnjom nastojali da vidimo vaše lice. Stoga smo hteli da vam dođemo, ja, Pavle, ne samo jedan put, nego i dva put, ali Satana nas je sprečio. Jer ko je naša nada, ili radost, ili venac slave, ako ne vi, pred Gospodom, našim Isusom, o njegovom dolasku? Da, vi ste naša slava i naša radost.